Evo nas u nastavku priče o acidobaznoj ravnoteži i kao što smo rekli, idemo na renalnu regulaciju acidobazne ravnoteže. Imajmo u vidu da je prosečna pH vrednost glomerularnog filtrata negde oko 7,4, isto kao i za krv, a urina je negde oko 6 sa normalnim rasponom od 4,8 do 7,8 pa i nešto više. Ovo smanjenje pH vrednosti urina u odnosu na krvnu plazmu zapravo jeste posledica renalnog izlučivanja kiselina koje se stvaraju u metaboličkim procesima. Dakle, što se tiče uloge bubrega u održavanju acidobazne ravnoteže, bubrezi imaju sposobnost da u acidozi izluče višak kiseline, istovremeno čuvaju bazu, a u suprotnom, u alkalozi, da izlučuju višak baze i čuvaju kiseline. Tako da u krajnjem ishodu pH vrednost urina zaista može da se kreće od kiselog opsega oko 4,5 do baznog oko 8,2. Ova sposobnost bubrega je vrlo značajna ne samo za održavanje stalnog pH, već i stalne koncentracije kationa i anjona. Kako se ostvaruje renalno izlučivanje kiseonika? U pitanju su tri mehanizma koja ćemo i mi objasniti. Pod jedan je reapsorpcija filtriranog bikarbonata i pogledat ćemo mehanizam reapsorpcije bikarbonata, zatim sinteza i izlučivanje amonijumovog jona, takođe ćemo videti mehanizme na koji način se sintetiše amonijumovo jon i sekretuje. I pod tri, sekrecijom i puferovanjem direktnim vodonikovih jona. Pa hajde da krenemo na reapsorpciju bikarbonata. Dakle, bikarbonat, videli ste kao naša glavna alkalna rezerva u organizmu, može da se izgubi iz ekstracelularnih tečnosti na različite načine. Prvo, bikarbonatni jon koji krvlju dospeva do bubrega, on se profiltrira u glomerulama. Znamo da je normalna koncentracija u plazmi negde oko 24 milimola po litri i ne mora sav da se reapsorbuje. Znači, ako je koncentracija bikarbonata veća, jedan deo tog viška će se izlučiti, a ako je manja, onda će se sva količina reapsorbovati. Dakle, možemo da gubimo jedan deo glomerulskom, odnosno preko bubrega. Drugi deo može da se utroši u ekstracelularnim tečnostima za puferovanje u metaboličkim procesima. A isto tako bikarbonat može da se izgubi gastrointestinalnim traktom i ne mora da dođe do njegove potpune reapsorpcije. U procesu reapsorpcije bikarbonata glavnu funkciju igraju ćelije proksimalnih tubula, ali tu moramo da savladamo jedan problem. Dakle, luminalna ćelijska membrana je relativno nepropustljiva za jone, pa tako i za bikarbonatni jon. Što znači da mi ne možemo iz tubularnog lumena da direktno apsorbujemo bikarbonat u tubulocite i dalje da ga prenesemo nazad u krvotok, ali ono što možemo, možemo je da unutar samog tubulocita obrazujemo ekvivalentnu količinu bikarbonata koja može sada da se vrati u ekstracelularni tečnost kroz bazolateralnu membranu koja je propustljiva za jone. Na sledećem slajdu ćete videti šemu i ja ću je opisati, samo da vidimo odakle krećemo. Dakle, jedan od veoma važnih enzima koji započinje čitav ovaj proces reapsorpcije je natrijum-kalijum ATPaza koja se nalazi na bazolateralnoj membrani i koja zapravo vrši ekskreciju natrijumovih jona u zamenu za vodonikove jone, odnosno obezbeđuje nisku intracelularnu koncentraciju natrijuma i negativnu razliku u potencijalu na luminalnoj membrani. I evo šeme koja to govori. Znači, polazimo odavde.
Znači, natrijum se izlučuje, kalijum ulazi, dakle, obezbeđujemo nisku koncentraciju natrijuma unutar same ćelije proksimalnog tubula. E sad, da bi se ova koncentracija nadoknadila, povećava se aktivnost takozvanog natrijum-vodonik antiportera na luminalnoj membrani ćelije proksimalnog tubula i ovaj antiporter sada omogućava reapsorpciju natrijuma kako bi se nadoknadio ovaj gubitak u zamenu za sekreciju vodonikovih jona u lumen tubula. I sada ako pratimo šemu prikazanu na slici, vodonikovi joni stupaju u reakciju sa bikarbonatnim jonima koje želimo da zapravo reapsorbujemo, a reakciju katalizuje karboanhidraza četvrti izoenzim, pri čemu stvara ekvivalentnu količinu ugljen dioksida iz filtriranog bikarbonata. Ugljen dioksid sada slobodno difunduje kroz membranu, ulazi u ćeliju proksimalnog tubula i tu pod dejstvom karboanhidraze drugog izoenzima razlaže se na bikarbonat i vodonikov jon. Bikarbonat izlazi kroz i prolazi normalno bazolateralnu membranu i prelazi u krvotok u zamenu za hloridni jon. Vodonik se sekretuje u tubularnu tečnost i videli smo da tu sekreciju stimuliše vodonik ATPaza, ali je njen značaj, evo je ovde, mnogo veći na nivou distalnih tubula i sabirnih čestica, što ćete videti nešto kasnije. Tako da u krajnjem ishodu možemo da zaključimo da smo u startu u lumenu tubula imali, na primjer, 1 milimol filtriranog bikarbonata. On je reagovao sa 1 milimolom vodonika. Nastao je 1 milimol ugljen dioksida. On je ušao u ćeliju. Stvorio se 1 milimol bikarbonata. On je kroz bazolateralnu membranu izašao u krvotok. Dakle, dobili smo tih 1 milimol bikarbonatnog jona. Istovremeno se izvršila i razmena između vodonika i natrijuma takođe u odnosu 1:1. E sad, ova reakcija u kojoj se stvara bikarbonatni jon, videli ste, dešava se i u eritrocitima, ali između dešavanja koje smo opisali na nivou eritrocita i tubularnih ćelija postoji jedna velika i važna razlika. Dakle, vodonikovi joni koji na ovaj način dejstvom karbonhidraze nastaju eritrocitima, oni se zadržavaju u organizmu. Dakle, njih nismo ekskretovali. Međutim, vodonikovi joni koji nastanu u tubulocitima i koji se sekretuju u tubularnu tečnost, oni će se izlučiti urinom iz organizma. I sve dok ovaj proces sekrecije vodonika ide neometano, bikarbonatni jon se kontinuirano stvara i ova reakcija ide ireverzibilno, a ne reverzibilno kao što smo to videli na nivou respiratornog sistema. Što se tiče procesa reabsorpcije bikarbonatnog jona, pazite, on ne dovodi do promene koncentracije niti bikarbonatnih jona, niti vodonikovih jona u organizmu, jer se sve odvija ciklično. E sad, nadoknađivanje bikarbonatnog jona u ekstracelularnoj tečnosti, onaj koji je utrošen za pufersko delovanje, obavlja se tek pošto je sav filtrirani bikarbonat reapsorbovan. Znači, prvo ćemo ići u reapsorpciju, a kasnije ćemo ići na regeneraciju, odnosno nadoknađivanje bikarbonata. E, to će se dešavati u momentu kada tubularno tečnost dođe u distalni deo i sad u njoj više nema bikarbonata, ali će se povećavati koncentracija fosfata s obzirom da se na nivou tubula reabsorbuje voda, pa se rastvor fosfata koncentruje. Tako da zapravo postoji odnos pad koncentracije bikarbonatnog jona, raste kapacitet fosfatnog pufera.
Dalje će sekretovani vodonikovi joni, o tome ćemo pričati malo kasnije, moći da se ispuferuju sa fosfatnim jonima, a karboanhidraza nastavlja da deluje i vraća bikarbonat u plazmu. Koji to faktori utiču na brzinu stvaranja bikarbonata? Ja sam ih ovde samo kratko izlistala. Dakle, stimulativno deluje porast parcijalnog pritiska ugljendioksida u ekstracelularnim tečnostima, pad koncentracije bikarbonata, odnosno porast brzine sekrecije vodonikovih jona, a u obrnutom slučaju imamo inhibiciju, inhibitorni efekat na stvaranje bikarbonata. Sada smo pomenuli i regeneraciju bikarbonata koju vrše ćelije epitela proksimalnih tubula. Dakle, hajde da vidimo, dakle, ugljen dioksid iz metabolizma difunduje u ćeliju proksimalnog tubula, ulazi u karboanhidraznu reakciju, a disosuje ugljena kiselina na bikarbonatni jon koji se regeneriše, odnosno vraća nazad u krv, a vodonikovi joni koji se dobijaju na ovaj način se sekretuju u tubulski filtrat aktivnim transportom u zamenu za natrijumove jone koji se vraćaju u krvotok. Pazite, ovaj put regeneracije bikarbonata nema samo za cilj da se bikarbonat regeneriše, već za cilj ima i da se spreči prekomerni gubitak natrijuma izlučivanjem neisparljivih kiselina. Idemo dalje. Kako se izlučuju vodonikovi joni koji potiču iz neisparljivih kiselina poput mlečne, acetosirćetne, beta-hidroksibuterne, sumporne, fosforne itd.? Ovu funkciju izlučivanja i puferovanja isključivo obavljaju ćelije distalnih tubula bubrega i to preko stvaranja amonijumovog jona. Pa evo ovde se vidi jedna šema, dakle ovaj donji deo šeme je isti kao i malo pre kod regeneracije bikarbonata, dakle sekretovali smo vodonikove jone u zamenu za natrijumove jone. Međutim, vi vodite računa da sada u tubulskom filtratu imate anione neisparljivih kiselina, dakle koji su se profiltrirali i koji u svakom slučaju idu nešto na reabsorpciju, ali treba i za ekskreciju. Dakle, tu imate sulfatne jone, hloridne jone, laktatne jone, acetoacetatne jone i tako dalje. Šta se tu onda zapravo na nivou tubulskog filtrata dešava kada vi sekretujete vodonikove jone? Dakle, dobijate vodonikove jone sa jedne strane, a sa druge strane imate ove pomenute anione. Evo, samo da uradimo fosfat, hlorid, sulfat, što su vam poznati da sa u prisustvu vodonikovih jona grade sve listom jake kiseline. Čak i acetosirćetna i beta-hidroksibuterna su srednje jake organske kiseline. Dakle, vi dobijate stvaranje jakih kiselina, na primjer hlorovodonične, sumporne, fosforne, koje mogu da kao jake kiseline apsolutno unište ćelije tubula, odnosno generalno ćelije bubrega, što znači da ovaj put baš ne može tako jednostavno da ide, sad mi sekretujemo vodonikove jone u tubulski filtrat i sad ćemo da ih izbacimo urinom, već oni na neki način moraju da se na nivou tubulskog filtrata neutrališu, odnosno ispuferuju, a to se ostvaruje preko sinteze amonijumovog jona. Naime, polazimo od aminokiseline glutamin, koja u ćelijama distalnih tubula podleže reakciji sa enzimom glutaminazom, pri čemu dolazi do odvajanja aminogrupe iz bočnog niza glutamina, pri čemu se dobija glutamat koji dalje nastavlja svoj metabolički put i dobija se amonijak koji se sada sekretuje u tubulski filtrat, vezuje i reaguje sa vodonikovim jonima koji su sekretovani i gradi amonijumov jon, tako da kad onda imate soli, amonijum hlorid, amonijum sulfat i tako dalje, to su sad već jedinjenja koja nemaju neki neželjeni efekat po bubrežne ćelije i na taj način je sprečen negativni efekat eventualnog stvaranja jakih kiselina.
E sad, što se tiče stvaranja amonijaka i izlučivanja amonijumovog jona, sad neki autori kažu da kada bikarbonatni pufer nije dovoljan da neutrališe preveliku koncentraciju vodonikovih jona, odnosno u situacijama kada dovoljno bikarbonata ne može da se reapsorbuje, odnosno regeneriše, tada da na snagu stupa amonijačni pufer koji bi činili amonijak i amonijumov jon kao konjugovana kiselina. Međutim, ja tu stvarno moram da stavim znak pitanja jer bi svrstavanje amonijačnog pufera u grupu fizioloških pufera bilo onako krajnje kontroverzno i rizično zbog izuzetno visoke toksičnosti amonijaka za naš organizam, ali da se lučenje amonijaka na nivou bubrega u nekoj meri dešava i stvaranje amonijumovog jona zbog neutralizacije sekrecije vodonikovih jona, to da, a sad da li ga baš smatrati puferom ostaje pod znakom pitanja. Dakle, ono što smo rekli, dakle, glutamin pod dejstvom glutaminaze daje glutamat i amonijumov jon, a glutamat isto tako u procesu deaminacije može da daje alfa-ketoglutarat i takođe amonijumov jon. Tako da zapravo ovaj amonijumov jon, videli smo, ima vrlo važnu ulogu u acidobaznoj regulaciji. Stvaranje amonijumovog jona se zapravo povećava u metaboličkoj acidozi i hipokalijemiji. Dakle, snižene koncentracije amonijumovog jona se javljaju u hiperkalijemiji ili u slučajevima kada je smanjena renalna masa, odnosno smanjeno izlučivanje kiselina. Sintetisani amonijumov jon se onda transportuje u lumen tubula u zamenu za natrijum uz pomoć natrijum-vodonik antiportera. E, precizniji mehanizam je prikazan na datoj slici. Dakle, evo nas ovde, dakle, od reakcije sa glutaminom dobili smo amonijumov jon i oko 70% ovog sekretovanog amonijumovog jona se reapsorbuje u uzlaznom delu Henleove petlje. Ovaj proces se odvija, kao što vidite ovde na slici, aktivnim transportom uz pomoć natrijum, kalijum i dva hlorida simportera, samo što se ovde mesto kalijuma menja sa amonijumovim jonom. E sad, na ovom delu, dakle duž uzlaznog dela Henleove petlje, stimulisana je sekrecija amonijumovog jona, a amonijumov jon može dalje da disosuje na amonijak i vodonikov jon. Što se tiče amonijaka, on može da difunduje kroz membranu, vodonik se sekretuje i u lumenu tubula, odnosno u sabirnim cevčicama, dolazi do njegove regeneracije. Ceo ovaj proces apsorpcije amonijumovog jona na uzlaznom delu Henleove petlje zapravo reguliše nivo kalijuma, jer amonijumov jon i kalijumov jon kompetiraju za vezivanje na isto mesto ovoga transportera. Tako da kada koncentracija kalijuma raste, reapsorpcija amonijumovog jona opada i obrnuto. Što se tiče sekrecije vodonikovih jona, treba da razlučimo šta se dešava sa stvaranjem jakih kiselina, kao što su sumporna, hlorovodonična, fosforna. Znamo da su one potpuno jonizovane pri pH urina i one se izlučuju na način da će reagovati sa fosfatnim puferom ili amonijakom na način koji smo opisali ranije. Dakle, ovde je sada moment da uvedemo i fosfatni pufer u priču. Dakle, naše jake kiseline će se ispuferovati ili sa amonijakom tako što će se stvarati amonijumov jon ili će u priču ući konjugovana baza hidrogen fosfat stvarajući dihidrogen fosfat. E, izlučivanje anjona jakih kiselina praćeno je naravno i izlučivanjem odgovarajućih kationa, najviše natrijuma, ali tu su i kalijum i amonijumov jon. E sad, neke kiseline koje su srednje jake kiseline, poput ketonskih tela, one su pri pH seruma potpuno jonizovane i o tome smo već polemisali. Međutim, pri pH urina
koja je niža, oni su uglavnom nedisosovani, tako da oni zapravo i neće na nivou tubula značajno uticati na promenu pH urina. Reakcija vodonikovih iona sa komponentama fosfatnog pufera naravno zavise od količine profiltriranog fosfata u glomerulama i od same količine, odnosno pH urina. Tako da je koncentracija negde oko 20-30 milimola u obliku dihidrogen fosfata. Kada je ishrana veoma bogata belančevinama, to eto možete onako uzeti kao jedan podatak koji je interesantan, povećava se i stvaranje fosfata, a time se pojačava i filtracija, odnosno koncentracija fosfata u urinu, tako da se zapravo ekskrecija fosfata urinom povećava u acidozi i time je samim obezbeđena veća količina fosfatnog pufera za reakciju sa većom količinom pristiglih vodonikovih iona. Što se tiče, videli smo proksimalnih tubula, ovo sada samo da rezimiramo, videli smo da se vodonikovi ioni sekretiraju nakon reakcije koja je katalizowana karboanhidrazom 2, videli smo da ta sekrecija ide u zamenu za ione natrijuma uz pomoć odgovarajućeg antiportera, ali ovaj proces može da se dešava i suprotno, dakle i nasuprot gradijentu koncentracije s obzirom da je u pitanju energetski zahtevan aktivan proces. Tako da zapravo sekretirani u rezimeu vodonikovi ioni reaguju sa ili fosfatnim puferom ili amonijakom, što će u krajnjem ishodu imati samo neznatno smanjenje pH vrednosti urina. E sad, što se tiče poremećaja acidobazne ravnoteže, dakle, tu možemo govoriti o ulozi bubrega. Znači, rekli smo da su bubrezi odgovorni za održavanje koncentracije bikarbonatnih iona i ove se promene, s obzirom da videli ste, dosta su zahtevne, ove promene u koncentraciji se kompenzuju relativno sporo. Znači, za njih treba od nekoliko sati do nekoliko dana. Pluća reaguju mnogo brže na poremeće acidobazne ravnoteže, pa se na promene u pritisku gasa reaguje vrlo brzo, i to smo već pomenuli, dakle od nekoliko minuta pa tamo do nekoliko 3 do 6 sati. E sad, sve ono što se odnosi na bikarbonatne ione označeno je prefiksom metabolička ili metabolički, a ono što se odnosi na ugljen dioksid označen je kao respiratorni, odnosno respiratorna komponenta. E sad, ako dolazi samo do promene pH krvi, onda imate dva pojma. Acidemija, kao pH manje od 7,36, odnosno alkalemija sa pH većim od 7,44. A ako se promene pH odnose na celokupne fiziološke procese i mehanizme i biohemijske procese u ekstracelularnim tečnostima, onda već govorimo o acidozi kao padu pH vrednosti i alkalozi kao porastu pH vrednosti. Tako da rezimiramo. U toku patoloških procesa, to su sve patološki procesi, ne može, mislim, fiziološki je to apsolutno kompenzovano, vidjet ćete. Dakle, može doći do promjena pH i ta promjena ide u dva pravca. Ako raste koncentracija H plus iona, dakle pada pH vrednost, govorimo o acidozama. Ako se smanjuje koncentracija H plus iona, a povećava pH, govorimo o alkalozama. E sad, prema uzroku koji su doveli do stvaranja acidoze, alkaloze, govorimo o respiratornim, dakle kada je poremećena plućna funkcija, i metaboličkim kada je poremećena funkcija bubrega ili kada je došlo do promjena u količini sintetisanih vodonikovih iona. Tako da, recimo, respiratorna acidoza znači da pluća manje izbacuju ugljen dioksid. Metabolička acidoza, da bubreg slabije izlučuje vodonikove ione, ili pak da je stvaranje vodonikovih iona iz nekog razloga jako povećano, pa je na taj način probijen kapacitet hemijskih pufera za neutralizaciju. S druge strane, respiratorna alkaloza znači da pluća preterano izbacuju ugljen dioksid, a metabolička alkaloza da bubrezi pojačano izlučuju vodonikove ione.
Što se tiče onog Henderson-Hasselbalhovog odnosa, odnos manji od 20 je za acidoze, a odnos veći od 20 za alkaloze. Međutim, ono što je jako važno da imate na umu, da pre nego što dođe do promene ovog odnosa, organizam će iskoristiti sve moguće raspoložive načine da ovo promene kompenzuje. I sad ću vam dati jedan primer, odnosno dva primera. Evo jedan primer respiratorne acidoze. Rekli smo da je poenta u tome da pluća nedovoljno izlučuju ugljen dioksid, tako da koncentracija ugljen dioksida u organizmu raste, odnosno raste kisela komponenta Henderson-Hasselbalhovog odnosa. Znači, ako mi raste CO2, ja moram da ili povećam bikarbonat ili da na neki način smanjim taj CO2, što znači da mogu da uposlim bubrege, da pojačano reapsorbuju bikarbonat pa da na taj način povećavaju njegovu koncentraciju u plazmi i da nadomeste odnos 20:1, što u krajnjem odnosu ima da je pH ostala nepromenjena i mi to označavamo terminom kompenzovana acidoza. Znači, i nije došlo do promene pH, ali su se promenile apsolutne koncentracije obe komponente. Ajde da damo jedan drugi suprotan primer. Metabolička acidoza, na primjer ketoacidoza o kojoj smo već pričali kod metabolizma masti i dijabeta i gladovanja. Dakle, u pitanju je pojačana produkcija vodonikovih iona i sad taj porast u kiseloj komponenti može da se kompenzuje na različite načine. Dakle, mogu da se uključe pluća, tako što će pojačano izbacivati ugljen dioksid i smanjivati tu koncentraciju kisele komponente, ili će doći do pojačane produkcije regeneracije bikarbonatnih iona na način na koji smo opisali, ili će pak se u aktivnost uključiti i drugi hemijski puferi. I opet ćemo kao rezultat imati nepromenjenu pH, ali će apsolutne koncentracije komponenti biti promenjene i zato ih zovemo kompenzovane acidoze. Hajde da objasnimo neke primere kada se javljaju ove promene. Dakle, metabolička acidoza, označena kao primarni nedostatak bikarbonata, može da se javi zbog pojačanog stvaranja ili smanjenog izlučivanja kiseonika, što znači da je potreban veći utrošak bikarbonatnih iona, a kapacitet tubula za regeneraciju je nedovoljan da nadoknadi ovaj utrošak za puferovanje. Ili drugi razlog može da bude neki masivan ekstracelularni gubitak bikarbonatnih iona, na primjer u dijabetičnoj ketoacidozi, hipoksičnoj laktatnoj acidozi kod odraslih ili kod nekih urođenih grešaka metabolizma šećera, masti i aminokiselina kod dece. Ketoacidozu smo već objasnili, u pitanju je prekomerno stvaranje ketonskih tela iz acetil koenzima kod dijabetičara i u gladovanju. A laktatna acidoza se stvara kod težeg mišićnog napora zbog nakupljanja laktata, odnosno favorizovanja anaerobne glikolize. Zatim kod poremećenog krepsa usled delovanja nekih lekova, recimo iz grupe salicilata ili u stanjima šoka organizma. Zatim laktatna acidoza se beleži i kod alkoholičara koji pojačano transformišu piruvat u laktat ili recimo kod teških dijareja gde imate veliki gubitak bikarbonata iz digestivnog trakta i on se praktično gubi iz duodenalnog soka. Sećate se da smo pričali da je pH vrednost duodenalnog soka opredeljena sekrecijom bikarbonata iz pankreasa, tako da zajedno sa tom vodom gubi se i značajna količina bikarbonatnih iona i dolazimo u stanje acidoze. E, tu su sada i renalne tubularne acidoze tip 1, 2 i 4. Generalno, poremećaji koji su posledica nesposobnosti renalnih tubula da sekretuju vodonikove ione ili zadržavaju bikarbonatne ione na neki od predloženih mehanizama, odnose se na distalne, proksimalne i sekundarne razloge, međutim ja ću ovaj deo u ovom momentu se tu zaustaviti jer je ovo deo koji ćete slušati na patofiziologiji do detalja.
Što se tiče respiratorne acidoze, one su označene kao relativni nedostatak baze, što znači da su to slučajevi u kojima je iz bilo kog razloga smanjena eliminacija ugljendioksida iz organizma, što znači višak ugljendioksida, a relativni nedostatak bazne komponente. Respiratorne acidoze mogu da nastanu usled direktne depresije centra za disanje, a to opet može da bude posledica recimo delovanja lekova, narkotika, barbiturata koji deluju inhibitorno na aktivnost centralnog nervnog sistema, pa samim tim i utiču na brzinu i dubinu disanja, zatim traume CNS-a, tumori, neke degenerativne promene, infekcije CNS-a, recimo encefalitis, meningitis, neka komatozna stanja, recimo kod intrakranijalnih krvarenja i tako dalje. Vi ćete to sve učiti u nastavku vašeg studiranja na odgovarajućim medicinskim predmetima. To može da bude i uticaj na respiratorni sistem, znači direktno uticaj na respiratorni sistem, ne na centar. Recimo kod hronične opstruktivne bolesti pluća, kod fibroze pluća, težih oblika astme, bolesti gornjih disajnih puteva, poremećaja motiliteta pluća kod pneumotoraksa, kod deformiteta grudnog koša, kod skolioze, kod nekih neuroloških poremećaja koji su vezani za mišiće koji učestvuju u respiraciji itd. itd. Ali poenta je da je rezultat bilo kog od ovih faktora zapravo neadekvatan proces respiracije i samim tim neadekvatne eliminacije ugljendioksida. I ostaje nam još da ilustrujemo metaboličke i respiratorne alkaloze. Kod metaboličkih u pitanju je recimo terapijska primjena baznih soli u višku, recimo natrijum citrata u krvi za transfuziju ili antacidnih sredstava. Zatim recimo usled gubitka hlorovodonične kiseline iz želuca zbog povraćanja ili neke pilorične ili intestinalne opstrukcije. Zatim videli smo ranije u jednom od opisanih mehanizama hipokalijemija koja se javlja kod hiperaldosteronizma, kod poremeća u funkciji adrenokortikotropnih hormona ili ACTH. Zatim kod dugotrajne primjene diuretika i laksativa. A respiratorna alkaloza nastaje kao posljedica povećane brzine i dubine disanja, što znači dovodi do pada parcijalnog pritiska ugljendioksida, odnosno njegove pojačane eliminacije, pa time relativno raste koncentracija bikarbonatnog jona i samim tim raste odnos Henderson-Hasselbalchov i raste pH. A to može da bude posljedica opet kao što smo imali i kod acidoza, ali ovog puta stimulacija centra za disanje. Pa ono što ja mislim da ste svi, ako ne doživeli, a ono barem znate neko ko je doživeo u stanjima neke izuzetne uzbuđenosti, histerije, napada panike, anksioznosti, nekih febrilnih stanja, kada imate kao posljedicu takvih hiperventilaciju, znači dišete brzo, dišete plitko i jako puno izbacujete ugljendioksida, uvodite organizam u stanje alkaloze, koje se, ako ste nekad to doživeli ili gledali filmove, rešava najjednostavnije na način da takva osoba duva u jednu papirnatu kesu. Zašto? Zato što takvim disanjem, kad izbacuje ugljendioksid, ponovnim udisanjem iste smeše iz kese zapravo će vratiti u organizam onu količinu ugljendioksida koja je izdahnuta i na taj način povratiti balans, odnosno izvršiti kompenzaciju. Ako ne, onda nešto za, jel tako što se kaže, za smirenje. Zatim tu su infekcije centralnog nervnog sistema, hipoksija kod anemičara, hipertiroidizam, trudnoća u trećem trimestru zbog porasta koncentracije progesterona i tako ima brojnih stanja, ili uticaj na respiratorni sistem, što opet mogu biti različite pneumonije, astme, plućne embolije, kongestivne bolesti srca i brojne druge. Tako da, eto, to bi je bila priča o acidobaznoj ravnoteži, ispričana u dva nastavka. Ja se nadam da je ova jedna krajnje složena tema sad malo jednostavnija i lakša za razumevanje i u nadi da to zaista jeste tako, ja vas srdačno pozdravljam do nekog
sledećeg druženja. Zdravo, zdravo!